Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za najsvetijeg patrijarha našeg Pavla. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za svu braću i za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za dom ovaj i za njegove žitelje, za milost, život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi, čovekoljubivi Bog, i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Premudrost, Česnejšuju heruvim i slavnjejšuju bez sravnjenja serafim, bez istljenja Boga slova rošuju, sušćuju Bogorodicu tja veličaje. slava tebi, Hriste Bože nado naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisne i vo vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere, sveti slavni sehvalnih apostola, svetoga Oca našega Save i svih svetih, neka pomiluje i spase i nas kao blagi čovekoljubi. Amin.